Bane Spasović, novi predsednik Gradske skupštine grada Požarevca. Žalbe građana Kostolca na stanje asfalta u Partizanskoj ulici. Primena novog zakona o javnim nabavkama od 1. aprila. 22. marta bez električne energije meštani sela u okolnim opštinama. Cena hleba Sava ista do septembra. Danas je stiglo proleće, sutra oblačno sa kišom. Na Skupštini je konstatovano da je formirana nova odbornička grupa koju čine odbornici LDP-a, SPO-a i Zajedno za Srbiju. Ova odbornička grupa broji 6 odbornika. Predsjednik Skupštine Žarko Pivac konstatovao je na početku sednice da je u pisanoj formi dobio obaveštenje da je odbornik Saša Filipović napustio odbornički klub Demokratske stranke, kao i Irena Ajdačić, koja je pristupila odborničkom klubu SPS PUPS. Na sednici Skupštine je dosadašnji predsjednik Žarko Pivac podneo ostavku na mesto predsjednika Skupštine. Skupština je konstatovala prestanak funkcije predsjednika Skupštine Žarka Pivca i pošto je bio lični čin, rasprava nije održana. Za predsjednika Skupštine grada Požarevca ispred odborničke grupe SNS-a predložen je Bane Spasović, pravnik iz Požarevca. Obrazloženje je izneo Veroljub Arsić, predsjednik odborničkog kluba SNS-a u Požarevcu. Na tajnom glasanju Spasović je dobio 52 glasa odbornika uz 8 protiv i tako je izabran za predsjednika Skupštine grada Požarevca. Radi se o sledećim programskim ciljevima. Borba protiv korupcije i svih vidova kriminala. Revitalizacija postojeće industrijske zone, izgradnja nove i stvaranje povoljnog ambijenta za privlačenje novih investitora u cilju otvaranja radnih mesta. Pokretanje inicijative o promjeni statusa izdvojenih preduzeća iz privrednog društva d.o.o. TEKO Kostolac i njihovo vraćanje u sastav TEKO Kostolac, uključujući i vraćanje elektrodistributivnog sistema, odnosno centra u Požarevac, rešavanje problema društvenih preduzeća u gradu Požarevcu i gradskoj opštini Kostolac, koja nisu privatizovana. Centralizovane javne nabavke za potrebe gradske uprave, javnih preduzeća i ustanova čiji je većinski osnivač grad, kao i za potrebe gradske opštine Kostolac. Reorganizacija gradske uprave, javnih preduzeća i ustanova čiji je osnivač Skupština grada, sa posebnim osvrtom na rešavanje problema u Direkciji za izgradnju grada Požarevca. Unapređenje primarne zdravstvene zaštite i angažovanje na nastavku izgradnje novog objekta Požarevačke bolnice uz podršku Ministarstva zdravlja radi stvaranja kvalitetnih uslova za pružanje usluga iz oblasti zdravstva. Zaštita postojećih vodoizvorišta i stvaranje uslova za obezbeđenje dovoljne količine pijaće vode za gradove Požarevac i Kostolac, odnosno za građane i privredu. Stvaranje uslova za razvoj poljoprivrede kao osnovu budućeg razvoja prehrambene industrije. Gasifikacija gradskog dela grada Požarevca, gradske opštine Kostolac, gradskih naselja i industrijske zone. Rešavanje ekoloških problema grada Požarevca, gradske opštine Kostolac i gradskih naselja, kao što su izgradnja deponija, zaštita od zagađivanja životne sredine i saradnja i korišćenje fondova i programa Evropske unije i prekogranične saradnje. Dame i gospodo, poštovani odbornici, prilikom vršenja dužnosti predsjednika Skupštine grada imam obavezu da vas upoznam i sa svojim programom rada i principima, a koje žele da sprovedem u radu ove Skupštine. To je, Skupština mora potpuno vršiti kontrolu izvršne vlasti u skladu sa zakonom.
će raditi i donositi odluke u skladu sa Ustavom i zakonom. Skupština će biti otvorena za javnost. Poboljšanje efikasnosti rada Skupštine i jačanje njene uloge. Razvijanje demokratskih principa delovanja u radu Skupštine. Uvažavanje ideja i predloga koji su interesu građana i grada, bilo da dolaze kao inicijativa opozicionih stranaka ili građana. Skupština u svom radu mora pratiti život grada i odluke koje se donose moraju pratiti razvoj grada i privrede. Činjenica je da u Skupštini grada nema mesta za visoku politiku, već samo za bolji život građana. Imamo mnogo važnih poslova koje moramo obaviti, rešiti mnogo problema kako bi se omogućio razvoj grada. Zahvaljujem se još jednom svim odbornicima na ukazanom poverenju i nadam se da svi težimo istom cilju, da Požarevac ponovo zauzme svoje mesto na karti Srbije i da svi zajedno pokrenemo Požarevac. O radu i daljem delovanju novoformirane skupštinske većine govorio šef odborničke grupe Srpske napredne stranke u Požarevačkom parlamentu Veroljub Arsić. Pa sa novom vlašću promenit će se sam odnos vlasti prema obavezama koje ima. Znači, nas očekuje jedan izuzetno ozbiljan i težak posao, imajući u vidu znači, da već desetak godina Požarevac stagnira u svom razvoju i na prvom mestu bit će nam razvoj grada u smislu znači, donošenja planskih akata, rešavanja najvećih komunalnih problema i pokušaja privlačenja investicija bez obzira da li su one domaće ili strane. Gradonačelnik grada Požarevca Miomir Ilić predložio je za svog zamenika dr. Miodraga Stepanovića. Ilić je također predložio i šest novih članova gradskog veća grada Požarevca. Požarevac se zasniva pre svega na poljoprivrednom delu i zato mi insistiramo da ovaj deo koji je van zone gradske opštine Kostolac, onda Kopova i termoelektrane Kostolac, da se u razviju pogledu poljoprivrednog dela u plodnim ravnicama Stiga, Velike Morave, i da putem malih preduzetnika u privatnom sektoru i drugih partnera imamo pre svega ratarsku, stočarsku, vinogradarsku i voćarsku proizvodnju, kao i kapacitete koje treba da prerađuju, a dalje preko trgovinskih lanaca da imaju i promet i da na taj način ne samo imaju određene proizvodne cikluse, nego i da zaposle veliki broj nezaposlenih mladih ljudi. Za nove članove gradskog veća izabrani su Dejan Cvejić, Vesna Pejić, Ljubiša Josimović, Dejan Krstić, Srđan Radovanović i Novica Živanović. Na skupštini za VD direktora sportskog centra izabran Nenad Mitić. Povodom više žalbi građana na stanje asfalta u ulici Partizanskoj put za petku, gradska opština Kostolac daje sledeće saopštenje. U ulici Partizanskoj krajem 2012. godine završeni su radovi na fekalnom kolektoru i izvršena je primopredaja radova i ulica je sanirana. Međutim, zbog vremenskih uslova tokom zime došlo je do pojavljivanja udarnih rupa. Kako je za održavanje ovog puta, to jest ulice, zadužena Direkcija za izgradnju grada Požarevca, a javna nabavka za izvođača ovih radova još nije završena, gradska opština Kostolac će organizovati hitnu sanaciju ovih rupa i oštećenja na asfaltu. Kada se u Direkciji za izgradnju završi javna nabavka za izvođača radova, pristupit će se sanaciji ulice, rupa i oštećenja asfaltom. Planira se, a u skladu sa mogućnostima u budžetu grada Požarevca, kod izrade rebalansa i budžeta za 2013. godinu, da se nakon završetka radova na bočnim priključcima kanalizacione mreže u ulici Partizanskoj izvrši rekonstrukcija asfalta i proširenje ulice. Stoga molimo građane za strpljenje i razumevanje, jer je u obostranom interesu da se ovi radovi obave kvalitetno i u što kraćem roku. Primena novog zakona o javnim nabavkama počinje 1. aprila.
o novinama u ovom zakonu, načinu funkcionisanja centralizovanih javnih nabavki na nivou EPS-a i radu sektora za komercijalne poslove u privrednom društvu, termoelektrane i kopovi Kostolac u toku 2012. i planovima za 2013. godinu govorila je Nataša Kovačec, rukovodioc ovog sektora. Od 1. aprila počinje primjena novog zakona o javnim nabavkama koji uvodi značajne novine u sistem javnih nabavki. Uvodi se novi postupak, konkurentni dijalog, nov institut, okvirni sporazum. Predviđene su izmjene u postojećim restriktivnom i kvalifikacionom postupku, u načinu određivanja obaveznih uslova za učešće u postupku javne nabavke i dokazivanja ispunjenosti ovih uslova, rekla je Nataša Kovačec na početku i nastavila. Više ne postoji pojam ispravne ponude, niti odbijanje ponuda zbog formalnih nedostataka. Svi oglasi se objavljuju na portalu javnih nabavki i na internet stranici naručioca, tako da više nema objavljivanja oglasa u pisanom obliku službenog glasnika. Zakon po prvi put detaljno reguliše pitanja koja se odnose na planiranje nabavki, kao i pravila o sprečavanju korupcije i sukoba interesa u javnim nabavkama. Važno je napomenuti da je sada komisija koja sprovodi postupak odgovorna za zakonitost sprovođenja postupka. Zakonom je bitno razrađeno načelo transparentnosti kako u fazi planiranja nabavki, tako i u svim fazama postupka javne nabavke i realizacije ugovora. Također, komunikacija između naručioca i uprave za javne nabavke je mnogo intenzivnija nego u postojećem sistemu javnih nabavki. Novi zakon treba da olakša sprovođenje postupka javne nabavke, da pojednostavi dokazivanje ispunjenosti obaveznih uslova kod ponuđača, a sve u cilju bržeg i ekonomičnijeg sprovođenja postupka, tako da nova zakonska rješenja svakako predstavljaju korak napred u regulisanju sistema javnih nabavki, rekla je Kovačec. Zbog redovnog godišnjeg remonta na 35-kilovoltnim postrojenjima u petak 22. marta u vremenu od 8 do 15 sati bez električne energije ostaće potrošači u sljedećim naseljima: Golubac, Dobra, Brnjica, Radoševac, Sladinac, Bikinje, Barić, Miljević, Usje, Vinci, Maleševo, Kudreš, Žitkovica, Snegotin, Dvorište, Krivača, Vojilovo, Rabrovo, Doljašnica, Garevo, Makce, Velika Bresnica, Mala Bresnica, Mustapić, Mišljenovac, Mrčkovac, Klenje, Zelenik, Dušmanić, Vuković, Srpce, Lješnica, Sena, Tribrode, Carevac, Lazinac, Srednjevo, Desine, Pečanica, Ljubinje, Češljeva Bara i Malo Gradište. Na teritoriji Braničevskog okruga trenutno ima 98 protivgradnih stanica, a od prošle godine je ostalo oko 295 raketa, odnosno 3 za svaku protivgradnu stanicu. Optimalan broj raketa potrebnih za sezonu je od 8 do 12, ali ono što je sada neophodno je da se nabavi još raketa i njihov broj dopuni, rekao je načelnik sektora za vanredne situacije Goran Đorđević. Đorđević dodaje da očekuje pomoć iz budžeta Republike Srbije za nabavku novih raketa. Ministar trgovine Rasim Ljajić i predsjednik udruženja Unije pekara Zoran Pralica postigli su dogovor o produženju uredbe po kojoj će cena hleba ostati ista do kraja septembra. Uredba o obaveznoj dnevnoj proizvodnji i prometu 40% hleba Sava od brašna tipa 500, koja ističe krajem marta, bit će produžena za još 6 mjeseci. Tako će maksimalna cena ove vrste hleba ostati 48,5 dinara. Proleće na severnoj zemljinoj polulopti stiglo je u 12 sati i 2 minuta, kada je za stanovnike južne polulopte počela jesen. Na dan prolećne ravnodnevnice, obdanica i noć nisu jednake dužine, jer zemlja posjeduje atmosferu koja prividno uzdiže sunce iznad horizonta, objasnio je sekretar astronomskog društva Ruđer Bošković, Milan Jeličić. Do kraja dana očekuje se sunčano i toplo vreme.
U četvrtak kiša tokom celog dana. Temperatura će se kretati od 1 u jutarnjim satima do 11 stepeni u najtoplijem delu dana. Moguć vrlo nepovoljan uticaj biometeorološke situacije na asmatičare, cerebrovaskularne bolesnike i reumatičare. Razdražljivost, glavobolja i bolovi u mišićima su moguće meteoropatske reakcije. Bane Spasović, novi predsjednik Gradske skupštine grada Požarevca. Žalbe građana Kostolca na stanje asfalta u Partizanskoj ulici. Primjena novog zakona o javnim nabavkama od 1. aprila. 22. marta bez električne energije meštani sela u okolnim opštinama. Cena hleba Sava ista do septembra. Danas je stiglo proleće, sutra oblačno sa kišom.